Razmena ideja i predstavljanje dobrih praksi koje se odnose na poboljšanje pristupa obrazovanju, zdravstvenim i socijalnim uslugama za marginalizovane grupe, teme su sastanka zdravstvenih medijatora, stručnjaka, predstavnika lokalnih samouprava i nevladinih organizacija i volontera iz Srbije i Bugarske. I mi smo danas ovde prosto da razmenimo iskustva, da mi predstavimo šta tu imamo u Pirotu, koje kapacitete imaju romske nevladine organizacije, zdravstvene zaštite, odnosno medijatorka koja te usluge pruža, a naravno i gradska uprava, tako da ćemo ovom prilikom predstaviti sve mehanizme koje se tiču poboljšanje položaja Roma i zdravlja, pa tako da imamo lokalni akcioni plan za Rom i Romkinje koji dogu, imamo savjet za zdravlje, imamo savjetnika prava pacijenata, imamo različite mere. Kolegite, nadamo se da ćemo razmenom iskustava i dobrih praksi jedni od drugih naučiti i primeniti te mere i u svom radu. Sistem zdravstvenih medijatora u Bugarskoj postoji 12 godina kao nacionalna mreža, a sa funkcionisanjem je počeo pre 15 godina kao projekat nevladinih organizacija. Trenutno u Bugarskoj ima 245 zdravstvenih medijatora u više od 130 lokalnih samouprava. Projekat se završava uspostavljanjem dobrih praksi i otvorenim zdravstvenim centrom i vrtićem u romskom naselju opštine Montana. Romski kvartal Kušarnik v Montana. Projekat je usmeren i na planiranje porodice i zdravstvenu zaštitu majke i dece. Program Zdravlje i obrazovanje za sve, koji se realizuje uz podršku Bugarsko-švajcarskog programa saradnje, završava se ove godine. Nadograđivanje edukacije o ovoj temi biće kroz program Merk za majke u okviru projekta Udruženja Bugarskog planiranja porodice i seksualnog zdravlja, koji se realizuje uz podršku Asocijacije za reproduktivno i seksualno zdravlje Srbije. Ovde je reč o projektu koji se zove Moje telo, moja prava. Sam projekt finansira Međunarodna federacija za porodično planiranje, odnosno farmaceutska kuća Merck zapravo obezbeđuje sredstva za ovaj projekat koji će se odvijati na teritoriji, znači, Rumunije, Bugarske i Srbije. Sličan projekat se odvijao zapravo do nedavno u Bugarskoj, u opštini Montana, odakle su i naši gosti, tako da je ovo dragocena prilika da razmenimo iskustva zapravo koja su oni stekli realizujući jedan vrlo sličan projekat, a to se negde preklopilo i sa početkom realizacije ovog našeg projekta. Bosilčić kaže da su saradnja sa lokalnim partnerima u Srbiji, ali iz inostranstva, kao i multisektorski pristup ovim temama veoma značajni i da su način za unapređenje rada organizacija u Srbiji. Zdravstvenim medijatorima iz Srbije predstoji studijsko putovanje u Bugarsku, tokom kojeg će videti kako izgleda rad medijatora na tri lokacije projekta, kompleksni pristup za uključivanje Roma u opštini Montana.